Ja sam Izudin Hodžić, dolazim iz opštine Srebrnik, član sam Skupštine penzionera udruženja opštine Srebrnik. Da vam kažem, najavljeni su protesti da se dođe u Sarajevo, a protesti ovo nisu. Ovo je po meni bio jedan miting da se rukovodstvo penzionera obrati ovoj masi i da sutra kažu mi smo bili na protestima. Ovog momenta su penzioneri podeljeni. Dakle, u 3 grupe. Prva grupa penzionera sa velikim platama i u stvari penzijama, oni dobijaju 10%, a takvih je u Bosni i Hercegovini 17.350. Čista matematika. Dakle, Novalić je to lopovski rad, on je inače kriminalac, čisti iz Gradarca, koji je opljačkao firme, milione stekao i došao je tu za premijera. Pa on to matematički radi i zavodi ovo naše rukovodstvo koje samo njemu aminuje i tako je uradio u Fojnici. Kad smo trebali prije 3 godine da idemo u protesti 25. septembra, onda je Novalić sazvao sve skupštine na nivou federacije, doneli su odluku da se ide u proteste, masovne proteste za 10% povećanje. Novalić tada saziva sve predsjednike, znači opštinskih udruženja u Fojnicu i tamo slomi ih sve i znači pada u vodu sve. Zamislite skupština, najjače tijelo u opštini, znači u penzionera, ono je donelo odluku. Ko je mogu prinašiti odluku u Fojnici? Znači, to je kriminal, čisti kriminal. Druga stvar, imamo penzionere, dakle, rekao, 17.350 penzionera je 10% da dobije. To je kap u more. A onda ostaje 530.000 penzionera, recimo sa 5%. Dakle, uzeo je 5%, znači, a 10% je zacrtano da se ide povećanje svim penzionerima. I treća grupa su ovi od 2008. godine koji neće dobiti ništa. Zašto nas dijele? Pitam. Je li to ja, on, ne znam, oni tamo, je to meni treba da dadne se sada neko povećanje onome tamo koji je došao u penziju, ima isto 320 maraka, ne dobija ništa. Dakle, ova vlada je pljačkaška vlada, fašistička vlada, banditska vlada, vlada koja ubija sopstveni narod. To je istina. Dakle, rukovodstvo penzionera uopće ne vodi udruženje kako treba. Tamo sjede ljudi sa visokim platama. Njega ne interesuje čovjek sa malom platom i penzioner koji umire od gladi. Ja vam odgovorno kažem, jer imam statističke podatke iz Srebrnika, dakle, 200 penzionera prošle godine je umrlo u Srebrniku. Od 4.200 penzionera, 200 penzionera umrlo samo prošle godine. Zašto? Oni pričaju žalopojke ovdje, ali te žalopojke ne piju vode kod mene. Nije mi dozvolio sada da tražio sam riječ, pa sam se zakačio tamo sa njim i rekao sam mu sada malo pre. Dakle, da bi realno se radilo, normalno radilo, rukovodstvo penzionera je trebalo, to sam ja predlagao u mom udruženju, i rekao sam, povešću ja proteste, jer sam vodio štrajk rudara 89. godine ovde i blokirao Sarajevo, da povedem ja proteste. A ovo protest nije, ovo je čak i ovo politički jedan skup gdje se obraća i na stranka penzionera. Kakve veze ima stranka penzionera sa udruženjem? Nikakve. Ovo je nevladin sektor. Mi se finansiramo sami od sebe, naše članarine, za onu posmrtninu i tako to, i finansiramo i rukovodstvo, i kantonalno, i opštinsko, i federalno uzmaju pare od nas. Dakle, sa ove bijede svako se bogati, a ova bijeda to ne izda, na udan i umire. E sada, ovdje je trebalo kazati, obrati se vladi, ne nama. Mi smo došli pred vladu. Ovo je pomeni kriminal. Od strane Omer Efendića, ono je bandit, prodano, sad su dobili pare, sad mu je čovjek u lice kazao da je dobio 5.000 maraka. Ovome reži, kako ime, dobio si 5.000 maraka. Danas zamajavaju. Mi smo danas došli džaba, ja sam prevalio 128 km, džaba ovdje, ni zašto, zabole me noge stajeći, a oni odošli kući mirno da spavaju i da sutra kažu mi smo napravili proteste, ogradili se, jednostavno se ogradili od penzionera. Međutim, ja ću kazati ovo, i u nama je problem, u nama penzionerima. Ja ne šutim nikome, ja sam ovdje proveo u kampu boraca mjesec dana. Kući sam nešto radim, mjesec dana. Ova vlada čini genocid nad borcima ovdje. I ono što je bilo u Srebrenici, štapili genocid, ova vlada čini genocid nad ovim borcima ovdje, herojima u kampu. To je ubice, oni ubijaju ovaj sopstveni narod, kako vlada, tako 3 Međeda,
na vlasti predsjednika, na 2,5 miliona, 3 imamo 3 međeda i rukovodstva penzionera ubijaju sve penzionere. Tako kulturno fino. Dokle vapaj činiti, kome se obratiti, na koji način tražiti pravdu? Kako, od koga? Šta će nama BDM policije ovde? Mi smo penzioneri, nikog mi nismo da ubijamo ovde. Došli smo da kažemo da smo gladni, da nemamo, da se lijekove, pa više da za lijekove nego za hljeb. I sad da postavljamo pitanje, taj bandit, rekao sam mu fašisto jedan, jebote, onaj ko te postavi tu, to je fašizam čisti. Znači, iživljavanje nad sopstvenim narodom. Pa ne može više tako, ovdje je jedino rješenje, slušajte dobro, ja sam Željko Hodžić i kažem ovdje javno svima, bez masovnih protesta u Bosni i Hercegovini revolucija mora biti, nema drugoga, ovo treba slomiti vlast. Da dođu ljudi čestiti, pošteni, praznih džepova i da kaže hoću da radim za narod. Ja vam pričam ovo iz duše, ja sam takav sportaš sam inače i takav sam odrasao i tako. I nije mi dozvolio, ja da sam sad za govornicu, čuli bi šta bi kazao. Ja onda sam kazao, zašto niste uzeli, kad ste stvarno pregovarali, dali penzije, povećanje 37 maraka svima. Svima, to je neka realnost. Neka dobije onaj general koji ima 170 maraka i ovdje ima 5000 maraka kao savjetnik, nek dobije 37 maraka i nek dobije onaj sa 326 maraka, 37 maraka. Dakle, a sad pravimo raspon ponovo veći, on meni priča o smanjenju, a sad pravi raspon još veći. Dakle, onaj na 170 maraka dobije 220 maraka, a onaj sa 36 dobije 16 maraka. Kako živjeti? Izudine, ako sam vas dobro razumio, da. Možemo slobodno zaključiti da je vlast naručila ove proteste, odnosno da je vaše rukovodstvo, govorimo o krovnom rukovodstvu, na nekakav način ucijenila, potkupila ili bilo, kako da to nazovemo, da bi vas izveli, da bi opravdali ovaj zakon, ovu nepravdu koja vam se čini, a samim time da bi na nekakav način rekli, evo, mi smo svojim djelovanjem pokušali da spasimo penzionere. Oprali se pred vama, oprali se pred vlašću. Oni će i dalje dobro živjeti, a vi ćete se patiti. Bravo, sad dobro, bravo. Vi ste odgovorili na sve ovo što sam ja kazao. Tačno je tako. 100% je tako. Ne samo rukovodstvo udruženja i boračka udruženja na isti način funkcionišu, oni im kupe, dade njima pare i to i uguše borce, evo ljudi truhnu tu po šatorima, tako isto penzionere, tako isto ratne invalide, porodice šehida i tako se to radi. Dakle, ovo je kriminalna država. Javno kažem, ovo je fašistička država. Ovo je ono što je radio Luj XIV. Oko sebe uzeo policiju, uzeo vojsku i uzeo je činovništvo i vladao i ubio, i bili smo roblje. Mi sad postajemo robovi. Mi više nismo ni radnici, više nismo ništa, mi smo roblje i mi smo hamali i, kako bi kazao, potlačeni ljudi ovoj mafiji koja ovdje sjedi, koja pojede ovu državu, pojede narod, tačno ga jede ga onako. Mi, građani, nemamo kome se obratiti. Jedino, rekao sam i zato ga stavim odgovorno, rukovodstvo penzionera koje nas vodi je kriminalno. Zašto? Zato što oni pregovaraju i dobijaju 100% pare. 100%. Zašto ćeš predijeliti? Zašto ćeš ugetavati? Zašto ne dadiš onoj bijedi koja nema hljeba da jede? Na njoj se pravi neki proket, ne na onome od 170 maraka, nego na bijedi da bi ona zaživjela malo bolje. Međutim, to njih ne interesuje. I imam informaciju u Savezu penzionera. Imam informaciju, kada dođe tačka da se priča o tome, kaže to nas ne interesuje uopće. Znači, njih ne interesuju te bogate uhljebe koji se uljebili u rukovodstvo i sada gaze ove penzionere, tešuju i pjevaju im, prenose žalopojke. I on meni kaže, reci u svom udruženju, ne kažem tebi kažem fašisto, tebi kažem šta radiš bolan. Ovo je protesti penzionera, a ne stranaka. A ti se okreni vladi, a mi to znamo, ne trebaš pričati nama, mi to sve znamo da smo mi gladni, da nemamo i njemu ko bi vas žao i mi ljudi aplaudiraju, jel? Dobije aplauze, kaj oj, dobili smo, mi smo održali to. I tačno je tako, njihov je cilj bio da dovede ovdje
masu penzionera, a ja sam im predlagao, ne treba meni platiti niko prevoz, ne treba niko. Ja bi napravio akciju, doveo bi ovde ja 100 autobusa iz Srebrnika, daćemo po 20 maraka za prevoz i evo ga. Ne treba im plaćati udruženje, ni ručak i ništa. To je borba. I prava borba. A ovako, sad on mene ucenjuje, kaže platu iz budžeta plaćeno, pa to je vam pamet. Ja želim da vam se zahvalim. Da? Da istrajete u svojoj borbi, naravno, nemojte nikakvog nasilja, nego to na demokratski način. Dozvolite mi, još jednom, slobodno nek ide u javnost, nemojte ništa isjecati, samo moment, nemojte ništa isjecati, slobodno puste moju diskusiju u javnost. Pazite, ovo je fašizam, ovde oporavka nema, ovde olovka neće donijeti promjenu, ovde je samo masovni protesti i revolucija. Slušajte dobro, treće opcije nema. To vam kažem odgovorno ja kao i Zoran Hodžić ovdje vam pričam. Toliko.